Za komšije sever, jug, istok i zapad. Za Srbiju NATO, NATO, NATO i NATO. Ipak, Beogradski kompas vojne neutralnosti neće uzdrmati ni odluka Podgorice da postane član alijanse. Mi smo posvećeni neutralnosti, mi ne želimo da budemo članica NATO pakta, to dovoljno jasno kažemo i u Briselu, dakle u sedištu NATO, to kažemo na svakom mestu, ne želimo da budemo deo ni NATO, ni bilo kog drugog vojnog saveza, želimo da budemo vojno neutralni i to je politika Vlade Republike Srbije. Jasno je to i alijansi, kaže senator iz Arizone John McCain, nedavni gost Beograda, ali se od Srbije očekuje da i dalje sarađuje s NATO. McCain objašnjava da novo izabrani predsjednik Aleksandar Vučić zna da su njegovi građani ovih dana više proevropski nego proruski orijentisani. A u regionu postoje, kaže, značajne tenzije koje iziskuju pažnju Amerike. Novo izabrani predsjednik Aleksandar Vučić mora pažljivo da balansira između Rusije i Zapada. On želi dobre odnose sa Amerikom i Evropskom zajednicom, ali istovremeno razume da postoje dugi odnosi sa Rusijom i mislim da će njegove poteze do određenog stepena da diktira naš i evropski angažman u zemlji. Amerika ne može da bude srećna zbog toga što je Srbija nedavno sklopila sporazum o nabavci oružja iz Rusije, međutim da je predsjednik Vučić ovde, rekao bi da je jedino od njih mogao to da kupi. Možda je to tačno ili nije, ali bi on to rekao. Ako već hoćete da balansirate jednako sa obe strane, ne možete nabavljati naoružanje od jedne strane koje se plaća, s druge strane primati pomoć sa zapadne strane i to u ogromnoj količini, bar 95% svega stiže odatle. Znači tu isto, verovatno je to neka vrsta poruke, ajde balansirajte kad već balansirate u vežbama, u saradnji, balansirajte malo i u trošenju para. U Atlantskom savjetu Srbije kažu i da zbog odluka komšija Srbija sada liči na crnu rupu. Ali NATO je neće pritiskati oko članstva. Prošle godine je gotovo svakog trećeg dana Srbija imala neku vrstu aktivnosti sa alijansom. Međutim, igramo po principu, sve zemlje su nam prijatelji, trudimo se da nam niko ne bude neprijatelj. Ko se još u svetu pridržava tog načela?